Iako je tek sinoć počelo emitovanje serije Porodica, u javnosti se već podigla neviđena prašina. Prema informacijama domaćih medija, Marija Milošević, ćerka bivšeg predsjednika Slobodana Miloševića, najavila je preko svojih advokata da će podneti tužbu. Iz produkcije Firefly nisu želeli da komentarišu ovu informaciju, navodeći da tužbeni zahtjev nisu dobili, naglašavajući pritom da im nije jasan i motivni razlog zbog koje bi neko tužio filmsku produkciju. Kao što smo više puta naglasili, scenarijo za Porodicu pravljen je prema javno dostupnim informacijama, sačuvanim snimcima ili TV arhiva. Uzevši u obzir i to kao i činjenicu da je emitovanje počelo tek večeras, ne želimo da ulazimo u komentarisanje takvih informacija, navode iz Firefly-a. Serija se emituje u nedelji kada se navršava 20 godina od hapšenja Miloševića. Samo snimanje proteklo je pod velom tajne, zbog činjenice da tokom snimanja nije bilo nikakvih informacija u vezi same tematike, baš kao ni zvaničnih potvrda koji igra koju ulogu. Porodica će biti emitovana svakim radnim danima ove nedelje i to od 20 časova na Superstar TV i od 20.50 na RTS 1.